Dakle, Aranđelovdan, 21. novembar, pa da se podsjetimo upravo značaja ovog sveta. Praznik posvećen Arhangelu Mihajlu, predvodniku vojske anđela, bestjelesnih sila dobra, koje su učestvovale u stvaranju svijeta u kome su prisutni kao branitelje čovječanstva od zlih i palih anđela, jedna je od najčešćih krsnih slava pravoslavnih Srba. Sveti Arhangel Mihajlo prisutan ne samo u hrišćanstvu, već i u drugim monoteističkim religijama, obilježen je crvenim slovom u bogoslužbenom kalendaru Srpske pravoslavne crkve. Sveti Arhangel Mihajl i ostale sile bestjelesne nebeske se slave po starom 8. novembra, a po novom kalendaru 21. novembra. Naime, u pravoslavnoj tradiciji anđeli su se oduvijek poštovali od najranije crkve, a naravno i prije, da tako kažemo, hrišćanstva, prije Novog Zaveta, poštovali su se još i u Starom Zavetu, pa se čak poštovanje svetih anđela proteže ne samo na hrišćansku pravoslavnu vjeru, nego i na jevrejsku vjeru i muslimansku vjeru također. Prema predanju, arhistratik Mihajlo, koji je sabrao vojsku anđela da bi se suprotstavili silama zla palog anđela Lucifera ili Satanaila, uvršten je u kalendar Hristove crkve u 4. vijeku. Još prije nego što je stvoren čovjek, kada je stvoren, da tako kažemo, taj kosmos, kada je Gospod stvorio nebeski svijet, a među njima i svete anđele, desilo se, da tako kažemo, jedan događaj koji je opredijelio zapravo istoriju i čovječanstva. Naime, jedan dio svetih anđela se pobunio protiv Boga, hoteći zapravo da budu isto kao i Bog, dakle isto kao i onaj koji ih je stvorio, i oni su zapravo otpali od Boga i predvodnik njihov je bio Lucifer, odnosno zli demon, rodonačelnik zlih demona, a sveti Arhangel Mihajl je bio taj upravo koji je branio dobru stranu, da se tako izrazim, nebeskih sila. Aranđelovdan je po brojnosti svečara na 2. mjestu slava kod Srba, odmah iza Nikoljdana. Ovaj dan ustanovljen je kao praznik Arhangela Mihajla u vrijeme Silvestra I. Rimskog i Patrijarha Aleksandra Aleksandrijskog u 4. vijeku.